Dobro večer, druže Nikšiću. Dobro večer. Danas je... Gospodine Hadžibejzoviću, dobro večer svojim prijateljima Dini. I Edi, naravno, i tebe se nadoživam kao prijatelja, ali ovo posto. Danas sam je pitao, znači to producenti rade, pa će Niši doći u studio, kaže neće na pregledima i onda sam zvao doktora, pošto je to zajednički doktor. I on kaže da si okej. Pa jesam, naravno, potvrđena je dijagnoza, potvrđena terapija, iskreno se pratimo dalje, pa moguće da prođemo bez operacija, ako bude radit ćemo. Pričamo o Evropskoj uniji, o tome kako ulazimo, kako se otvorena vrata u stvari, kako to čekamo. Mi smo jedini, je li tako, i Kosovo koji... Jedino mi. Kosovo je malo specifična situacija, je li tako, nisu ga ni priznali sve članice Evropske unije, zemlje. Ali da pitam sada Nikšića, ono što pita opozicija vaša, a šta ste dali Dodiku pa da on bude ovako susretljiv i da glasa? Evo, dali smo ovaj... izgledno, izvjesno zeleno svjetlo za otvaranje pregovora. Zašto je njemu u interesu da on sada glasa i da ulazi sa otvaraju vrata Evropske unije, a nije dobio doslovce ništa od onoga što je tražio, odlazak stranaca, OHR-a, izborni zakon za Čovića, Čović za njega Ustavni sud. Koliko već imao zahtjeva, Bog dragi zna. U čemu je kvaka da je pristao? Zašto je pristao? Pa ja to ne bi rekao da on nije dobio ništa ili da nije dobio ništa gospodin Čović, niti da smo mi dobili nešto posebno. Smatram da smo svi dobili kao Bosna i Hercegovina, da smo dobili građani Bosne i Hercegovine, da smo dobili priznanje od strane Evropske komisije za ono što radimo, kako radimo, da smo se opredijelili za politiku kompromisa, dogovaranja, razgovaranja. Kompromis podrazumijeva da niko ne dobije 100%, ali da niko i ne izgubi nešto. Na kraju uzalud bi bio trud i Dini, i Edi, i moj, da nisu i oni pokazali razumijevanje i želju da se pomogne svim građanima u Bosni i Hercegovini, jer smatram da eventualno sutra 21. kad bi se donijela ta odluka o otvaranju pregovora, naravno ja uvijek ostavljam ovu malu mogućnost i čekam da prvo skočimo pa da onda kažemo hop, sigurno se otvara jedna nova perspektiva za sve građane u Bosni i Hercegovini i drago mi je da su to prepoznali i ljudi koji su sad naši partneri u vlasti. Dobro, završavamo ovu priču o Evropskoj uniji. Ako se sjetimo nečega kasnije možemo, ali sad idemo na druge teme. Idemo na federalnu vladu, samo u jednom segmentu, dok je s nama Nermin Nikšić. 7,5 milijardi budžeta, to je ogromno, to je veliki, najveći budžet i to, ali u šta se to ulaže? U šta? Počet da budem direktan, hoću da vas pitam, a o tome smo pričali u Bihaću, slučajni susret, svečanost u Bihaću, ali ja nisam znao da je tamo Nikšić i da je tamo vrh federalne vlade, pa smo pričali tamo o tome, a to je o autoputevima i tolikim milijardama. To je priča koja je trebalo da bude prva, osnovna, glavna, odmah nakon rata 1995. godina, to je spojiti državu sjever i jug i istok i zapad, ili kako to već ide sjevero, nije bitno se. Ali zašto se to ne radi i zašto pored tolikih para i svega toga se ne radi na spajanju čitave države Bosne i Hercegovine sa autoputevima? Pa nijedna država u svijetu ne pravi autoput iz budžeta. Budžet od 7,4 milijarde konvertibilnih maraka je zaista najveći u istoriji federacije, ali treba znati da ove godine nama dospjeva od tih 7 milijarde 400 miliona otplate vanjskog duga. Dakle, najveća rata otplate vanjskog duga federacije dospjeva ovome. A onda kad uzmete to što je ostalo, rekao bi da je gotovo 85% budžeta predviđeno za šta ide. Preko 3 milijarde za penzije, ratne invalide, civilne žrtve rata, neratne invalide, šehidske porodice, porodice poginuli, sve su to stavke koje su zakonom propisane. Koliko ostane para? Federalna vlada ograničena sa raspolaganjem tih sredstava. Koliko ostane para za ulaganje za izgradnju? Predvidjeti jedan značajan dio sredstava za kapitalne investicije, prije svega za reprogram duga javnog preduzeća, autoceste koje je zatečeno u katastrofalnom stanju. Taj reprogram duga nam je omogućio da oni nastave raditi, da otvore prostora
za nova kreditna zaduženja kako bi se nastavilo. Planiramo da ovaj koridor 5C u ovom našem mandatu spojimo ovo što je moguće, što je preostalo, naravno, bez ovog tunela Prenj, koji će ipak treba znatno duže da se radi. Dakle, sigurno investicije idu, naravno, i ono o čemu smo mi pričali, ova priča spajanja Unsko-Sanskog kantona, povezivanja Unsko-Sanskog kantona, da li brzom cestom, da li autocestom, autocestom, ali u svakom slučaju povezivanjem investicijama koje će krenuti paralelno i iz Unsko-Sanskog kantona i odavde iz Srednje Bosne. Šta je realno od toga? Recimo, poslije tog Bihaća nije rezultat razgovora, naravno, ali pričali smo o tome, 17 miliona maraka za aerodrom u Bihaću, to je veliki novac, odličan novac, bit će još toga. Dakle, može se to izdvajati u nekim periodima sukcesivno i uplaćivati i razvijati se država, ali koliko zaista ostane od tih 7,5 milijardi za investicije, za ulaganje, za proizvodnje, za infrastrukturu? Vrlo malo ostaje da se direktno iz budžeta investira za takva kapitalna davanja kako je izgradnja autoceste, kako je izgradnja kapaciteta u energetskom sektoru koji bi trebali da osiguraju značajne izvore proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, ali zato postoje kreditna sredstva, Evropska banka za obnovu i razvoj, Evropska investicijska banka, Svjetska banka, koje su spremne, koje su tu, koje su prepoznale ono što vlada želi da radi. Naravno, vlada je tu garant da se kroz politike vlade, kroz poticaje zajedno, kroz ova javna preduzeća, ta sredstva involviraju i investiraju. Jedin sa Nikšićem sam u Bihaću pričao, bilo je vrlo žučno, ali dobra emisija je bila, ali u hotelu. Pričali smo o tome, sad ću javno, rekao sam u javno ćemo. Dakle, kakvu politiku vode bosanske stranke, ne znam zašto ih se zovu probosanske, zašto bosanske stranke vode, to je od rata pa na ovamo, politiku reakcije, dakle, čekaju da neka srpska, hrvatska politika reaguje, a onda bosanska ima samo reakciju ima. Kada ćete preći u nešto što je realna politička akcija, doslovce u ofanzivu, sa inicijativama, privrednim naravno, ali i sa političkim inicijativama. Stalno je to nekako odbrana i mislim da je to čak glavni problem svega ovoga. Evo, čim pričamo, onda kažemo, a šta Dodik i Čović? Jesu realna politička snaga, ali imali tu neke vaše akcije. Evo, Nikšić, koliko ti je doktor rekao da možeš i smiješ da pričaš? Tu sam ja, s vama se nade, bilo mi je bitno da stignem, a inače tu sam. Dobro. Pa, evo, ovako, dakle, ja smatram da je ovo što je sada urađeno, dakle, neću da ponavljam ono što čime se mi s pravom ponosimo, da je sa vrlo relevantnog mjesta rečeno da je za godinu dana urađeno više nego za prethodnih 10 godina, kad je u pitanju ovaj evropski put Bosne i Hercegovine. Dakle, ja smatram da je to upravo to doprinjela ova naša politika. I tada smo razgovarali o tome da mi možemo da ne radimo ništa, da se bavimo populizmom, da mi s jedne strane idemo tuk na utuk, mi svoje stavove iz Sarajeva, oni iz Banja Luke, neko iz Mostara i na kraju niko ništa ne radi, nema nas nigdje i ljudi kažu neka vas tamo gdje ste. Mi smo se opredijelili za ovu politiku aktivnu dogovaranja. Ja, Edo, Dino i ja smo naravno u stalnom komunikaciji pa kad smo pokazivali zadovoljstvo ovim što se dešavalo u Evropi, čestitali smo i smatram da je zaista lavovski posao, svi smo mi davali svoj dio, ali mora se priznati recimo šta je radilo ministar. Šta je radio ministar vanjskih poslova, uložio energije i svako u svom domenu, potpuno prirodno, on je na tom polju. Ja sam u vladi, Edo u svom ministarstvu, ali smo pokazivali ozbiljnost i na kraju dobili i ove ljude na to da neke stvari pomjeramo s mrtve tačke. Kad je u pitanju ovo o čemu smo pričali kroz aktivne politike vlade i vlada, mislim da ono što je u posljednje vrijeme krenulo i ovo što se radi, malo prije nisam htio da se petljam. Naravno da smo sve ovo o čemu pričamo vrlo uredno poslali. Znam čak da je u posljednje vrijeme i bilo nekih saslušavanja, da su pokrenute istrage. Znam po tome što su neki počeli žaliti zašto smo to uradili. Nevažno, dakle, to nije upereno ni protiv koga lično,
I tako treba da odgovaramo i mi ako sutra budemo u radu nešto protiv zakona. Ali moram reći da smo evo došli u fazu da bi u septembru mjesecu, ukoliko sve bude u redu i bude od strane Visokog sudskog tužilačkog vijeća okončan konkurs i dobijemo tužioce i sudije, trebalo da otpočne sa radom federalni USKOK i posebno odjeljenje Vrhovnog suda. Smatram da je to ogroman korak i iskorak Bosne i Hercegovine. Kada bi to realno moglo da se desi? Pa mi smo evo riješili pitanje smještaja. Ovih dana arhitekti rade na nekom preuređenju, osigurali smo sredstva koja će biti potrebna da se to uradi. Naravno, Visoko sudsko i tužilačko vijeće je to koje treba da izabere sudije i tužioce i onda naravno možemo stekli smo sve preduslove da to započne s radom. Neki okvirni plan je zadnji kvartal ove godine. Pa to je blizu, ako bude, to je brzo. To je odmah negdje. Dok su izbori u toku lokalne... Znate da od 2014. godine smo čekali, nije bilo uslova, nije bilo gdje da smjestimo federalni USKOK i posao odjel suda. Evo, mi smo to za nepunu godinu dana našli. Gdje ćemo smjestiti i precizirali i sve dogovorili. Znaš li dobro što te pitam, da bježiš od tog pitanja, postavljamo bojici. To je ono staro pitanje. Osvojili ste, zauzeli neke fotelje, ali niste suštinski vlast i to je očigledno sve više i više vama problem. Pa to možete sva trojica da odgovorite na to. Mislim, je li to pitanje da je SDA toliko predugo bila 33 godine na vlasti, duboka država, non-stop u koalicijama i tako dalje, ili se vama žuri na nekim poljima, a ne bavite se, tako doslovce kažem, strukturom države? Nije to. Mislim, suštinski da... I o tome smo zaista puno pričali. Mi smo se opredijelili da se ne desi ni Dini, ni Edi, ni meni, ni bilo kojeg od naših saradnika, da kad sutra dođe eventualno do promjene vlasti, mi odgovaramo ili budemo predmet procesuiranja zato što smo nešto uradili protiv zakona. To želimo zaista sve procese da vodimo u skladu sa zakonom. Naravno da možemo i mi, nismo ljudi, smo od krvi mjesta, možemo i negdje i pogriješiti, ali prije svega želimo da radimo sve u skladu sa zakonom, pa onda se dešava i da neko ostane malo duže na nekoj poziciji nego što i mi mislimo i nego što bi bilo kulturno, ali tako je kako. Da, još možeš to tačno reći za 30 mjeseci. Šta ste uradili u federalnoj vladi, a šta niste? Šta je dobro? Nisam, izvini se, Nad, šta smo uradili? Dobro, a šta niste? A šta ste loše uradili? Pa sve što radimo, radimo dobro. Pa daj, sad. Jes, dobro. Naravno. Evo vidim, cvjeti i ruže. Pa vidi, dakle, možemo se sad vraćati na ovo, kako reče Dino, negdje krajem aprila će biti godinu dana da smo vlada, dakle evo, nema ni punih 11 mjeseci da smo vlada. U tih 11 mjeseci odblokirali smo nekoliko vrlo, vrlo bitnih, važnih procesa za Federaciju Bosne i Hercegovine. Donijeli smo set energetskih zakona koji je godinama bio blokiran, koji je donesen u Republici Srpskoj i koji je vapio da se donese u Federaciji Bosne i Hercegovine kako bi odblokirali ove procese, energetske procese, pripreme projekata za kapacitete proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora. Riješili smo niz problema koji se tiču budžeta i raspolaganja sredstvima iz budžeta federacije, postavili osnove za fiskalnu reformu koja bi trebala da bude na nivou one reforme koje smo 2014. govorili o donošenju zakona o suzbijanju korupcije i kriminala i koja će sasvim izvjesno odgovoriti na ovo pitanje koje se postavio rasporeda sredstava, jer sa online fiskalizacijom u realnom vremenu svaki dan ćemo imati izvještaj u kojoj opštini je uplaćeno koliko sredstava, u kojem kantonu, u kojem entitetu i vrlo jasno i precizno znati i naravno onda u skladu s time i govoriti o raspodjeli i preraspodjeli tih sredstava i na nivou države i naravno na nivou entiteta. Stvorili pretpostavke i vidjet ćete u narednih dana kad se budu pripremali izvještaj i pogotovo krajem godine kad se bude radilo koliko će porasti proizvodnja i promet u namjenskoj industriji, koliko smo uradili kad je u pitanju stabilizacija ovih javnih kompanija, od autocesta, elektroprivrede do BH Telekoma, za koji ipak moramo priznati da nije
ni blizu u tako katastrofalnom stanju kako je autoceste i elektroprivreda kad smo zatekli i šta smo zatekli. Donijeli smo zakon o civilnim žrtvama rata koji je također do sad bio blokiran i koji jednostavno nije imao šanse da se donese i funkcionišemo na način da smo napravili jednu atmosferu u kojoj se odluke u federalnoj vladi donose jednoglasno, što smatram jednim izuzetnim uspjehom, imajući u vidu da imamo dogovor kako ono što dođe iz vlade u parlament, parlamentarna većina treba da podrži. Naravno, slažem se ja s vama, imeni neki proces idu usporije i ja bih volio da smo neka kadrovska rješenja već riješili, ali to sam rekao na početku. Moja želja, želja mojih partnera, ja se daj se zahvaljujem tim povodom i ljudima koji su tu u studiju i svima onima koji vode političke partije koji su dio parlamentarne većine, što ne forsiramo neke stvari da radimo i što se držimo slova zakona.